Vaterpolisti Radničkog nisu uspeli da osvoje trofej Kupa Srbije, pošto su u finalu završnog turnira koji je održan u Zrenjaninu poraženi od ekipe Šapca rezultatom 10-9. Šapčani su ostvarili najveći uspeh od osnivanja kluba, dok Radnički u svom četvrtom finalu nije uspeo da ponovi podvig iz 2015. godine, kada je bio pobednik ovog takmičenja. Odbojkaši Radničkog ostvarili su minimalnu, ali vrednu pobedu u Superligi. Kragujevčani su savladali u ligu ekipu Spartaka sa 3-2 i 4 kola pre kraja prvenstva ostali na 6. poziciji koja vodi u doigravanje. Radnički će u sredu u Staroj Pazovi odigrati revanš meč polufinala Kupa Srbije protiv ekipe Jedinstva, u kome će imati priliku da se plasira u završnicu ovog takmičenja. Košarkaši Radničkog izgubili su na svom terenu od drugoplasiranog Napretka iz Aleksinca rezultatom 64-60 i prvi deo sezone u drugoj ligi završili na 8. mestu sa 6 pobjeda i 7 poraza. Kragujevčani su propustili priliku da se trijumfom umešaju u borbu za visok plasman. To nije prioritet ove godine. Klub se stabilizovao u smislu struke i igračkog kadra i plan je da se tek sledeće godine napadne prvo mesto, ali ukoliko se ukaže šansa, mi je naravno nećemo propustiti. Takmičenje će biti nastavljeno 26. januara, kada će Radnički dočekati ekipu Žarkova iz Beograda. Boksere Radničkog očekuje meč sa Imenjakom iz Beograda, kojim će završiti ovogodišnje takmičenje. Duel četvrtog kola Savezne lige bit će održan u petak 28. decembra u hali u Velikom parku od 19 sati.